I to treba svakako pozdraviti, čestitati, jednostavno konačno da se mi kao Vranjanci, kao građani osjećamo da smo ravnopravni građani ove zemlje, da pored toga što učestvujemo kao poreski obveznici u punjenju republičkog budžeta, da i ostali deo naše zemlje učestvuje u realizaciji našeg komunalnog programa. Do sada je bilo slučaj da smo isključivo sopstvenim sredstvima ili nekim malim sredstvima od strane Republike finansirali komunalno opremanje grada i zbog toga naša komunalna infrastruktura je takva kakva jeste. Zaista razlog za veliki optimizam. To su i razlozi za drugi rebalans budžeta koji je usvojen na današnjoj sednici veća. Uvećana je prihodna strana budžeta za 285 miliona dinara. Koji je rezultat odobrenih namenskih sredstava od strane nadležnih ministarstava za uređenje komunalne infrastrukture, to je oko zgrada pripadnika snaga bezbednosti pored škole Svetozar Marković u iznosu 115 miliona dinara. Takođe, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije odobrilo 30 miliona dinara za uređenje gradskog parka, odnosno za realizaciju investicije u prvoj fazi. Takođe, Filmski centar Srbije odobrio 11 miliona i 700.000 dinara za nabavku projektora za filmske projekcije u pozorištu. Preko resora za nacionalne manjine većnika Dejana Ivanovića obezbeđene su sredstva od strane Romacted projekta u iznosu 6,1 milion dinara. Naše ustanove kulture su bile aktivne, prikupile su od strane Ministarstva kulture oko 5,5 miliona dinara. Tu je i rad poreske administracije koja beleži rast od 33 miliona, kao i povećanje poreza na zarade. Posledica toga je sigurnost u budžetski suficit, vraćeno je više kredita, čak 66 miliona dinara, razdužen trejs sa 160 miliona i povećan udeo kapitalnih investicija u budžetu na 27,5%, što je 865 miliona dinara, rekao je Kostić. Doneli su većnici danas i druge važne odluke, a jedna se odnosi na materijalnu podršku za novorođeno i prvorođeno dete u novoj godini. Novina je vezana za besplatan boravak u vrtiću. Da svako treće i naredno dete u porodici ima pravo na besplatan boravak u vrtiću bez obzira na starosnu kategoriju starije dece. Znači, bez obzira da li su prvo ili drugo dete u vrtiću ili su školskog uzrasta, treće dete i svako naredno dete u budućem periodu, odnosno od 1. januara 2020. godine, će boraviti besplatno. Većnici su doneli odluku da se radno vreme ugostiteljskih, trgovinskih i zanatskih objekata ne menja po zimskom i letnjem režimu, već da bude identično. Otvaranje najranije u 7 sati, zatvaranje najkasnije u 24 sata radnim danom i nedeljom, petkom i subotom u 1 sat posle ponoći.